فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنوايا. الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادتي. الله جشانه ني زادوليا دامو سيشيني شرك u upućivanju ibadeta. Odnosno, da se ne upućuje ibadet uporedo sa njim još nekome drugom. To je širk. Kaže, la nebijun murselon, nije zadovoljno čini širk, da se upućuje ibadet, niti vjerovjesniku poslano, la melekom karem, niti najbližim melecima, poput Džibrila nekom drugom, vola gajruhuma, niti nekom drugom mimo njih, a ljudi imaju raznorazna božanstva. Ljudi obožavaju raznorazne stvari, od sunca, mjeseca, životinja, polnog organa, do iblisa, šeitana i tako dalje i tako dalje. Kaže Vodelidu Kaulu Tala, a dokaz zato su riječi uzvišenog Vanel Mesađide, Lillahi, i kaže mu, mešćidi, džamije pripadaju Allahu, fela ted'u me Allahi ahada. I nemoj doviti, nemoj počivati molitvu sa Allahom bilo kome drugom. Znači, uz Allaha nemoj da činiš dovu nekom drugom, nemoj da činiš, upućuješ molitvu nekom drugom, a to je širk. Znači, nema širka bez vjerovanja u Allaha Dželešanu, odnosno vjerovanja u Boga. Osoba koja vjeruje u Allaha Dželešanu, a onda mimo Allaha Dželešanu upućuje nekom ibadete, onaj koji zaslužuje samo Allaha Dželešanu, tada je širk. Onaj koji ne vjeruje u Allaha Dželešanu, negira ga, to već nije širk. To je kufr. Značenje ovog drugog pitanja kojeg vađi naučiti i raditi po njemu je sljedeće, kaže maksuduha ibtalu širk fil ibade. A to je, kaže, poništavanje, negiranje širka u ibadetu ka inen men kane. Bilo ko da je. Znači, nema pravo da se njemu upućuje ibadet mimo Allaha Dželešanu. U vođubu tevhidillah. I obaveza izdvajanja Allaha u tevhidu. Odnosno, ene laha la jerdan jušeke mahu ahad vibad. Allah šanu nije zadovoljan da se sa njim, da se uzme neko saučesnik, suparnik, da se načini njemu suparnik, saučesnik u ispoljavanju ibadeta ka inemen kan, bilo ko da je on. Zašto? Zato što je ibadet pravo Allaha Dželešanu. Fela ta'budu ma Allahi ahada, beli ya'budu Allahe vahdehu. Znači, značenje ovog ajeta koje spominete ovdje, fela ted'u ma Allahi ahada, i nemojte upućivati dovu sa Allahom bilo kome drugom, nemojte moliti uz Allaha bilo koga drugog, upućivati molitvu uz Allaha bilo kome drugom, to znači la ta'budu ma Allahi ahad, znači nemojte činiti sa Allahom ibadet nekom drugom, nego bel ya'budullah vahde, nego činiti ibadet samo Allahu Dželešanu. Pa se možda nekom ove stvari izgledaju koji često sluša, ponavlja se, zamor, da kaže, pa dobro, kad ćemo više priču neke druge stvari, jel? Jedno ti isto uvijek pričamo. Braćo, pazite, ovo je jedna najkrupnija stvar Islama, ovo je najbitnija stvar. I s vremena na vrijeme posjećat nas na ibadet, na tevhid, izučavati ova pitanja, detalje njihove i tako dalje, to je najbitnija stvar u ovoj vjeri. Čovjek kad pogriješi u ovome, posljedica te greške je velika na ahiretu. Dok kad pogriješi u određenju slijeđenju strasti, radi, čini neke grijehe i zna da je to grije, pa kad se pokaje, ili ako se ne pokaje, umri na tevhidu, on će kad tad uđu dženet. Međutim, ako profula u širku, odnosno upućivanje ibadeta nekom ima lažano, znači tada je profulo i na ahiretu, profulo je, znači ulazak u džennet, umjesto toga uvuče u džehennem. I zato je krupna stvar, znači teuhid, zato je krupna stvar upozorenje na širk i upoznavanje šta je širk. Innal islama bada gariban. Innama da'watun islamija.